Nevtang Ntuti, stroj za glačanje čokolade. Primarno se koristi za premazivanje čokolade raznom hranom, kao što su biskvit, oblatine, kolači i grickalice. Može premazati dno ili cijele proizvode. Linija ima čokoladni enrober i rashladni tunel. Također opremljen dekoraterom. Serije T y imaju modele 400, 600, 800, 1000 i 1200. Svaki model nazvan po širini transportne trake. Ntuti je 1200, širina transportne trake je 1200 mm. Temperatura rashladnog tunela je 0 do 8 stupnjeva. Brzina remena je 0 do 10 metara u minuti. Potrebna snaga 12,5 kW. Težina 4000 kg. Transportna traka je poliureta namirnice. Okviri, mrežasti remen i ostali dijelovi su od nehlađajućeg čelika 304. Unutarnji sloj također od nehlađajućeg čelika 304. PLC i dodirni zaslon mogu upravljati. Spremnik jakne može se izvući za čišćenje. Glavni motori s prijenosnicima su SV. Pumpa za hranjenje čokolade vraća čokoladnu masu natrag u spremnik. Imamo C certifikat za naše strojeve za glačanje čokolade. Osim stroja za glačanje čokolade, pružamo druge ključne strojeve za čokoladu i linije za proizvodnju bombona. Svi strojevi imaju jednogodišnju garanciju kvalitete i doživotni servis. Nevtang ima više od 22 godine iskustva, klijenti u više od 100 zemalja. Čekamo vaš upit.